Opština Šid je kod Uprave za kapitalna ulaganja, koja direktno odgovara pokrajinskoj vladi, konkurisala sa dva projekta. Jedan projekat je put Jamena Račinovci, koji ovog puta nije prošao po ovom konkursu, međutim dobili smo čvrsto obećanje da ćemo u drugom konkursu u junu mesecu da realizujemo i taj projekat. A projekat koji smo dobili ovog puta jeste projekat vezan za lokalni ekonomski razvoj, to je izgradnja i nastavak radova u industrijskoj zoni 8A Adaševci i izgradnja trafoa 2 puta 630 kW na jezeru Moharačko-Derdevika. Ukupna vrednost radova i dobijenih sredstava je 34 miliona dinara od strane pokrajine i naše učešće sa još 4,5 miliona dinara, znači blizu 40 miliona dinara. Vrlo važno je da osim nastavka radova u industrijskoj zoni, koja će nam omogućiti da još investitora privučemo i da još investitora dođe u našu zonu i bude zainteresovan za nju, jeste ovo da smo dobili i omogućit ćemo izgradnju trafostanice 2 puta 630 kW na jezeru Moharač, koja nam pre svega znači radi razvoja sela, radi razvoja Erdevika, Bingule i u nekoj perspektivi i Divoša i Mitrovačke opštine, ili je to preduslov da projekat koji trenutno radimo, a to je izgradnja sistema za navodnjavanje od jezera Moharač do Divoša, bude snabdevena električnom energijom, da na taj način možemo da realizujemo projekat navodnjavanja i na taj način nekih oko 750 hektara pustimo u funkciju navodnjavanja iz jezera Moharača. Vrlo važno je da postoji dovoljno energije i dovoljno snage da svi ljudi koji imaju svoje voćnjake, vinograde u neposrednoj blizini jezera Moharač mogu da razviju svoju proizvodnju, a već znamo da na samom jezeru i na tim predivnim padinama postoji na desetine vinograda i isto toliko vinogradara koji su već i poznati i takmiče se, imaju registrovana svoja gazdinstva. Sa dolaskom struje mi ćemo omogućiti kao lokalna samouprava i kao pokrajinska vlada istim tim ljudima da unaprede svoju proizvodnju, da u 21. veku imaju mogućnost priključka na električnu energiju i žao mi je što to nije bilo i ranije mogućnost za njih iste koji su mogli na taj način već daleko da uznapreduju na svojim parcelama, proizvede daleko kvalitetnija vina u svojim voćnjacima, voće i tako.